Tesnimsko vrelo kada zahuči, o pravovjerni ti se prikući. Moš usnom vodom dušu razgali i presretan se Tvorcu zahvali. Nagrada tebi za tvoja djela, jesu slapovi stesninskog vrela. Za tebe Allah stvori nagradu, o pravovjerni, raduj se, raduj. Kad bješe tužan na prašnom svijetu, veseo budi u mom dženetu. Dunjaluk bješe za tebe tamnica, ahiret živi radosna lica. Tesnimsko vrelo opet zahuči, buljuće vjernih ti se prikući. Tesnimskog vrela vali žubore, iste dženeta ezani hore. Maštrafu sjajnu stavi u ruku, zaboravi je u rahatluku. Tesnimsko vrelo sa svojim slapom vlasniče bašće snijega na snapu. Blagoli nama, nama vjernima, napoj nas Bože s vrela tesnima. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, elhamdulillah.